Svetoga Duha. Danas je postradao od ruke bezakonika najveći rođeni od žena, Sveti Jovan, prorok, preteča i krstitelj gospodnji. Međutim, njegov kraj, njegova smrt nije bila kraj, već je bilo ulazak u život večni. Ove reči o Svetom Jovanu nisu ljudske reči, jer ih je izgovorio sam naš Gospod Isus Hristos, kada su ga učenici njegovi pitali da posvedoči ko je bio Sveti Jovan. A Sveti Jovan je bio njegov pre svega preteča, jer on mu je kroz čitav život prethodio i najavljivao ga. Još dok je bio u utrobi majke svoje, on se ispunio Duha Svetoga i zaigrao je kada se prvi put susreo sa svojim Gospodom. Takođe ga je svedočio i posle svoga rođenja, kada je kao mali dečak morao sa majkom svojom Jelisavetom da beži u pustinju ispred Irodovih vojnika koji su hteli da ga ubiju. I tu je svedočio Gospoda Isusa Hrista. I posle je svedočio Gospoda Isusa Hrista kada je na Jordanu krštavao ljude vodom pokajanja, krštenjem pokajanja i najavljivao im da će da dođe Mesija, Izbavitelj, Spasitelj, Gospod Isus Hristos. On ih je prizivao da se pokaju i govorio: pokajte se jer se približilo Carstvo Nebesko, pokajte se jer se približio taj dan kada će da dođe među jevrejski narod, među izabrani narod, njihov Gospod i Spasitelj. I njegovo svedočenje i prethođenje Gospodu nije se završilo čak ni njegovom smrću, jer je on, kada je nepravedno pogubljen od strane Iroda, sina tog istog Iroda koji je hteo njega da ubije kad je bio dete i koji je ubio njegovog oca, pravednog Zahariju, on je i posle smrti je nastavio da pobeda i svedoči o Gospodu Isusu Hristu, jer je dušama pravednika koji su bili zatočeni u adu takođe govorio da dolazi Hristos Izbavitelj i da će da razori vrata ada i da će da ih uvede u Carstvo Nebesko. Sveti Jovan je bio i krstitelj, jer je krštavao na Jordanu ljude vodom pokajanja, pripremao ih je za dolazak Mesije Gospoda Isusa Hrista, ali nije mogao da im oprašta grehe, već je ih samo pripremao za dolazak Gospoda Isusa Hrista, jer jedini Bog može da oprašta ljudima grehe, i on je krstio vodom, a kako je rekao za Gospoda, Gospod je krstio Duhom Svetim i ognjem. I on se na kraju u moru tih ljudi koji su dolazili da se ispovedaju, jer su u njemu videli svetog i pravednog čoveka koji je u pustinji odrastao zajedno sa anđelima, udostojio se da krsti i samo Gospoda Isusa Hrista, koga je u mnoštvu onih ljudi prepoznao tako što je video da je sam Duh Sveti sišao na njega. I prilikom krštenja Gospoda Isusa Hrista desilo se potpuno bogojavljenje, javljanje Boga kao Svete Trojice, jer Duh Sveti u vidu goluba sišao na Isusa, a glas očev je posvedočio da je to njegov sin vazljubljeni, koji je po njegovoj volji. I Sveti Jovan je i dalje nastavio da krštava, ali su ljudi sve više odlazili Gospodu Isusu Hristu, ali to njemu nije padalo teško i on je govorio ljudima da tako to treba da bude, jer smisao njegovog krštenja jeste bilo da pripremi ljude za ono pravo krštenje, krštenje vodom i duhom. I tako je sve više ljudi odlazilo kod Gospoda Isusa Hrista, a sve manje je kod njega dolazilo da se krštava, i on je svojim učenicima govorio
da on treba da se smanjuje, a Gospod Isus treba da raste. Sveti Jovan je takođe bio i poslednji veliki starozavetni prorok, koji je kao i ostali veliki proroci svedočio Božju pravdu i Božju istinu. I to je svedočio do same smrti. Jer on nije mogao da gleda bezakonje Iroda Galilejca, sina onog istog Iroda koji je ubio njegovog oca, kako tera svoju zakonitu ženu i kako ubija brata svog i uzima njegovu ženu da bi živeo sa njom u jednom preljubničkoj vezi. Međutim, Sveti Jovan ga nije osuđivao, jer sud nad grehovima i nad svima nama ljudima pripada jedinome Bogu, nego je samo govorio: ne možeš ti imati ženu brata svojega. Ne možeš naočigled svih da kršiš zakon Božiji. Jer Sveti Jovan nije prekorevao i pozivao na pokajanje Iroda zbog nekog tajnog greha. Jer to nije do nas, mi to ne treba da radimo. Već je Irod radio jedan javni greh na sablazan svih. I pre svega on je bio kralj i on je trebao da svojim životom daje primer svima. I zbog toga je Sveti Jovan morao da ustane protiv tog bezakonja i da glasno i jasno kaže da je to greh. Međutim, preljubočinci, Irod i Irodijada nisu mogli sa mirom da slušaju ovu opomenu, ovaj proročki glas Svetog Jovana, jer ih je grizla savest i bilo ih je sramota. I onda su pokušali nekako da utišaju taj glas, misleći da ako zatvore Svetog Jovana u dobro čuvanu tamnicu, da se na taj način da spreče Boga, da sakriju svoje grehe. Kralj Irod je bio slab čovek. On je bio rob svoje telesne strasti, koji je očigledno, i očigledno je da je imao već odnos preljubnički pre nego što je ubio svog brata zajedno sa Irodijadom, jer je njegov brat Filip u stvari njemu predstavio smetnju da može u slobodi da živi sa Irodijadom. I on nije imao snagu da ubije Svetoga Jovana, jer se ipak plašio Boga kao Jevrej. Čak je i slušao, kako piše u Svetom Evanđelju, i savjetovao se Svetim Jovanom, misleći da će moći tako na neki način da se provuče i da taj njegov greh ostane nepokaran. Međutim, nije se istinski kajao i nije prekinuo tu vezu sa Irodijadom. Nije istinski poslušao Svetog Jovana. A Irodijada nije bila takva i ona je iskoristila jednu priliku. Ona je želela potpuno da skloni Svetog Jovana, da ga ubije, da utihne taj glas Boži koji ih je opominjao zbog greha, i iskoristila je priliku kada je bio rođendan tog istog kralja Iroda i u toj velikoj gozbi i pijanci, kada i slabi ljudi pod dejstvom pića misle da su jaki i odlučni, ona je iskoristila taj moment i čak je i svoju ćerku Salomiju u taj greh i u to bezakonje uključila i iskoristila je njenu igru da od kralja Iroda izmami, da ga natera da ubije Svetoga Jovana. I zaista, kralj Irod kao slab čovjek je podlegao tom pritisku i da bi zadovoljio jednu pustu želju igračice Salomije, on je naredio da se ubije Sveti Jovan. Irodijada je mislila da je sve gotovo, da više nema ko da ih izobličava. Ali desilo se čudo, jer kad su iz zatvora doneli na tanjiru glavu Svetog Jovana preteče, i mrtva glava je usred te gozbe izgovorila: ne možeš da imaš ti ženu brata svojega. I oni su se svi užasnuli, svi su se u momentu otreznili. Irodijada je bila zgrožena i čak se i nad mrtvim telom Jovanovim iživljavala i sakrila je, zakopala na đubrište glavu pravednoga Jovana,
bojeći se da kojim slučajem ponovo ne vaskrsne, sveti Jovan i nastavlja da ih izobličava za njihove grehe. Tako je sveti Jovan do kraja svoga života, bivajući spreman i da umre, svedočio pravdu Božiju i istinu. I zbog toga ga svi pravoslavni širom vaseljene izuzetno poštuju. Mnogo naših porodica ovde u Srbiji slave svetoga Jovana kao svoju slavu, a kada se slika na svetim ikonama zajedno sa Gospodom Isusom Hristom i anđelima, uvek se slika sa leve strane, dok i sa desne strane Majka Božija, pokazujući na taj način kakva je mu je čast i slava dodeljena u večnosti. Tako, braćo i sestre, i mi treba po moćima svojim da podražavamo svetog velikog proroka, preteče krstitelja Jovana, u njegovom svedočenju Gospoda Isusa Hrista i u njegovom svedočenju pre svega svojim životom Božije pravde i istine, da bismo se i mi zajedno sa njim i sa mnogim svetima radovali u neprolaznom carstvu Gospoda našega Isusa Hrista u vekove vekova. Amin.